Dobro opremljeni i obučeni ukrajinski vojnici u zarobljeništu se predstavljaju kao obični ljudi koji su silom mobilisani. Vršilac dužnosti komandanta 3. motorizovane čete oružanih snaga Rusije Zolto Arsalanov navodi da su oni koji su se predali na pravcu Hersona vojnici 36. brigade Marinaca dobro obučeni, ali se pretvaraju da su mobilisani. Odio ih njihove uniforme, obuka i naoružanje koje su imali. Sve to ukazuje na to da su bili spremni da krenu da zauzmu neke od linija koje su naznačili, citira RIA Novosti Arsalanova. On je napomenuo da je prva grupa ukrajinskih oružanih snaga koja je pokušala da se učvrsti na levoj obali Dnjepra poražena. Grupe koje su potom pokušale prelazak reke su zarobljene. Inače, borci jedinice grupe Dnjepar nominovani su za dobijanje državnih nagrada za odbijanje napada ukrajinskih trupa na hersonskom pravcu fronta.